Međunarodni sud pravde u Hagu je stalni sud pred kojim se sude države. U ovom slučaju ne može Srbija da se tuže sa Bakirom Izetbegovićem, rekao je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. To je tužba jednog člana predsjedništva BiH, ne jednog entiteta ili BiH. To je privatni politički angažman Bakira Izetbegovića i tačka, dodaje Dačić. Tu ima nekoliko aspekata tog problema. Prvi je taj što se time baca ulje na vatru u odnosima između naroda u Bosni i Hercegovini, a također i između naroda u čitavom regionu i država u regionu. Ovim će svakako ozbiljno biti narušeni odnosi između Srbije i Bosne i Hercegovine. S druge strane, bit će ozbiljno narušeno ustavno ustrojstvo i funkcionisanje Bosne i Hercegovine, zato što su predstavnici srpskog naroda i hrvatskog naroda protiv toga. I treće, ovde nema suštinskih razloga za tako nešto. Dačić očekuje da Međunarodni sud pravde odbaci kao neosnovan zahtjev za reviziju presude protiv Srbije po tužbi BiH i dodaje da sud ne bi smio ni da ga uzme u razmatranje jer onaj koga je podnio nema legitimitet za tako nešto. Ne znam koliko uopšte naši ljudi znaju šta je Međunarodni sud pravde. Međunarodni sud pravde u Hagu je institucija u kojoj se sude države. To je stalni sud, to nije Haški tribunal sada, nego ovo je stalni sud koji služi za to da se tuže i sude države. Znači, ne može sada neki pojedinac ili neki bilo ko da podnese neku tužbu. Može samo država protiv države. Pa ne može država Srbija da se sudi sa Bakirom Izetbegovićem. To je smešno, nek nađe nekoga pa nek se sudi s njima. Dačić kaže da je Srbija mogla u više navrata da tuže neke susjedne države za genocid, masovne ratne zločine i progone Srba u Prvom i Drugom svjetskom ratu, ali to nije učinila jer je potrebno da se prekine sa komunističkom praksom simetrije krivice.